Nakon što smo naučili kako postaviti svojstva kota, možemo krenuti sa linijskim kotiranjem. U ovom prozoru birate između horizontalnog, vertikalnog, kutnog i izravnog kotiranja. Odabrat ćemo opciju horizontalnog kotiranja, te nas Alpen pita kroz koju će točku prolaziti naša kotna linija. Ukoliko želite udaljiti kotnu liniju od zidova za određenu udaljenost, to možete napraviti na sljedeći način. Desnim klikom na rub, privremena točka za razmak, te u okviru delta y upišete duljinu za koju želite da vam kota bude udaljena u smjeru y osi. Nakon što smo to napravili, možemo započeti s kotiranjem. Za početak ćemo kotirati sve zidove klikom na rubove zidova. Ukoliko dođemo blizu kotne linije koju smo postavili, Alpen nam ostavlja mogućnost automatskog postavljanja točke kroz koju će prolaziti nova kotna linija. Te na ovoj drugoj liniji kotirat ćemo izolaciju i otvore. Još ćemo kotirati i cijelu dužinu objekta. Za poprečno kotiranje koristit ćemo se vertikalnim kotiranjem, te ćemo napraviti sve na isti način kao i kod horizontalnog kotiranja. Na kraju, kad se te kote još malo urede, u vrlo kratkom vremenu dobije se iskotirani objekt. Istim principom možemo kreirati i unutarnje kote, no to ćemo napraviti u sljedećem videu pomoću funkcije automatskog kotiranja.